Subotičane u narednih nedelju dana očekuje najtopliji deo ovog leta, poručuju iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. U najtoplijim danima temperature će dostizati 37 stepeni. U narednom periodu Suboticu očekuje novi talas visokih temperatura. Ovogodišnje leto obeležile su česte promjene u temperaturama i vremenskim prilikama, pa tako pojedini Subotičani već imaju metode koje primenjuju kako bi promjene vremena lakše podneli. Pojedini građani kažu da im promjene ne škode, dok je za druge oscilacija vremena teret po zdravlje. Primjena terapije, šetnje u večernjim satima, neke su od metoda koje sugrađani primenjuju kako bi olakšali uticaj vremenskih prilika po zdravlje. Starim osjećam promjene, znači glavobolju, ako su nagli padovi temperaturi, osjećam glavobolju, pritisak. Onda dok ne prođe dan, dva, tri, onda opet dođe promjena vremena, ali najviše nalazim spas u banjama, u Moroholamu, preko u Mađarskoj, to nije daleko. Pa imam visok pritisak pa mi smeta i visoka temperatura i ovo kolebanje temperature. Pa idem na vikendicu, tamo imam borave, jelke i tamo je mnogo bolji vazduh nego ovdje. Malo sa unukom šeta, malo dude u šumu. Uglavnom pridržavam se uputstva koje dobijamo prilikom javnog informisanja, a između ostalog već i iskustvo nam govori kako se treba ponašati. Pa nije lako, zaista lično ja ga teško podnosim, ali nekako se evo snalazim. U jutarnjim časovima obavim sve što treba i onda posle ne mrdam iz stana. Na moju sreću, bez obzira na moje zdravstveno stanje, ove promjene na mene nisu nešto ostavile utisak. Činjenica je da vodim računa da uredno uzimam terapiju, da u neko vrijeme koje nije pogodno za moje zdravlje da ne izlazim, da se ne zadržavam previše na toplom, tako da je to uglavnom to. Podnosim sve, ništa to mene ne škodi ni toplo, ni redno, ni vruće, sve to ja podnosim normalno. Republički hidrometeorološki zavod Srbije izdaje upozorenje za visoke temperature u predstojećem periodu. U narednih 7 do 8 dana predstoji nam najtopliji deo leta. Nakon toga uslediće kratko osveženje u trajanju od 5 dana, gde će biti pad temperature i do 8 stepeni od maksimalne. Najtopliji dani biće naredni ponedeljak i utorak, kada će maksimalne temperature dostići i 37. podeok Celzijusove skale. U sredu u Subotici i okolini bila maksimalna temperatura 35 stepeni. U četvrtak i petak neznatni pad od 2 do 3 stepena, ali to još uvijek znači temperatura iznad 30 stepeni. Bilo bi suvo, sunčano. Postoji vrlo mala mogućnost u četvrtak uveče i noću ka petku da bude kraći slab pljusak, ali kažem vrlo mala verovatnoća. Znači zadržalo bi se praktično i dalje suvo vreme i onda bi od subote i nedelje opet bio porast temperature, tako da bi najtopliji dan bili 12. i 13. august sa maksimalnom temperaturom od 35 do 37 stepeni. Oko 20. avgusta očekuje se još jedan period od nekoliko toplih dana, nakon čega slijedi dalji pad temperature, navodi iz Hidrometeorološkog zavoda Srbije.